Da sport, pored osnovne funkcije, ima i onih drugih, pokazao nam je dvodnevni humanitarni turnir u malom fudbalu, koji je u organizaciji Ustanove za fizičku kulturu Partizan i Sportskog saveza naše opštine održan u Šidu na stadionu malih sportova. Ceo prihod sa ovogodišnjeg turnira, uključujući i nagrade za osvojeno prvo mesto, bit će uplaćene u fond za lečenje jednog našeg malog sugrađanina. Turnir je počeo juče, traje dva dana, danas se igraju polufinale i finale, ima šest ekipa prijavljeni, turnir je veterana, znači starijih od 40 godina, humanitarnog je karaktera za našeg malog Mihajla iz Bačinaca, sva sredstva koja se budu skupila od prodaje pića, od kutija, a koliko sam čuo od ekipa da će i nagrade prvo i drugo mesto ići za lečenje našeg sugrađana Mihajla. Inače, na turniru su učestvovali ekipe veterana, njih šest, a u finalnoj utakmici ekipa Rupača iz Šida je savladala jednotu rezultatom 5-0 i osvojila naslov prvaka ovog humanitarnog turnira.